braćo i cijenjeni džematlije. Svaka hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru. Salavat i selam na našeg miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, vjerne ashabe, bosanske šehide i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Draga braćo, uzvišeni gospodar subhanahu wa ta'ala zna sve. Njegovo znanje obuhvaća svaku stvar i ne postoji ništa u najvišim sferama neba, niti vade išta u najnižim slojima zemlje, a da ga znanje njegovo ne obuhvaća. Sve stvari se po njegovom znanju očituju. Svojom voljom on ih stvara i njegovom moći ona bivstvuju. Sveznajući znade broj pješčanih zrnaca u pustinji, broj kišnih kaplji, broj lišća na drveću, znade skrivene misli. U njegovom znanju kuda pušu vjetrovi i zrak kuda struji, baš kao i broj zvijezda na nebu. U prvim godinama mekarskog obrazovanja uče se Božja svojstva, a svojstva su mu između ostalih ilm, Bog sve zna, sena, Bog sve čuje, i basar, Bog sve vidi. Allah Žešanu kaže, sta'idhu billah, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Mi stvaramo čovjeka i znamo šta mu sve duša njegova smjera, jer mi smo njemu bliži od vratne žile kucavice. Zbog toga se, braćo moja, trebamo svi zapitati, znamo li mi, jesmo li mi svjesni da Allah Đelešanu sve zna? Zna naše misli, namjere. Zna za naša djela svejedno kakva su. Biti svjestan Božije sve znanja i u skladu s tom spoznajom postupati, sam je vrhunac imanske snage, braćo. Zar nije pravilo u našoj vjeri da Allah Đelešanu najviše cijeni ona dobra djela koja nisu natrovnjena našom hvalom da smo ih učinili i za koje nam nije stalo da ljudi za njih znaju? Nema potrebe, braćo, isticati da klanjamo. Allah Đelešanu to zna. A ako to iskreno radimo, bit će to očito na našem ponašanju. Nema potrebe isticati da dijelimo. Allah Đelešanu i to zna. Cijeni i posebno će nagradom obradovati onoga koji dijeli bez želje za isticanje. Isto tako, braćo, nema potrebe da ističemo i da se vlastitom iskrenošću hvalimo. Neka o našoj iskrenosti kazuju oni s kojima se susrećemo i radimo. Nema potrebe da se poštenjem hvalimo. Neka o poštenju našem kazuju oni koji s nama žive. Neka nas oni drugima kao poštenog, iskrenog i vrijednog, ako smo takvi, preporučuju. Upitam šta je grijeh, Božji poslanik sallallahu je rekao da je to ona radnja radi koje osjećaš tjeskobu prsima i za koju ne želiš da ljudi saznaju. Sigurno je da Allah sve zna. Zna šta tajimo i šta javno iznosimo. Allah sveznajući zna i da svima nama valja prijeći preko mosta koji se Sirat zove. Tako Huzeyfe radijallahu anhu je rekao: ja ne slavim i ne uzižem ni jednog od ljudi na vlasti, svejedno bili dobri ili bili zli. I čuo sam poslanika sallallahu da je rekao: na sudnjem danu dovešće se vladari i pravedni i zulumčari, pa će stajati na mostu zvanom Sirat. Bog će potom narediti Siratu da strese u vatru svakog onog između njih koji je bio nepravedan, koji je uzimao mito i koji je u sporu između dvojice jednom pogodovao. Takvi će popadati sa Sirata u Džehennem, padat će u vatru 70 godina dok ne stignu do samog dna Džehennema. Svemoćni sveznajući doziva u svojoj knjizi pa kaže: sta'idhu billah, ja ejuhalladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. O vjernici,
Odazovite se Allahu i poslaniku kad od vas zatraži da činite ono što će vam život osigurati. I neka znate da se Allah upliče između čovjeka i srca njegova i da ćete se svi pred njim sakupiti. Braćo moja, Allah Žešanu koji nas je stvorio i koji gospodari univerzumom ima i video i audio nadzor u HD rezoluciji. Pa zašto ne zazirimo tog nadzora? Nije zar da mislimo kako Allah nema nadzor pa možemo nešto prikriti od njega. On nam u Kur'anu razgovjetno saopštava kad kaže u suri Infitar, sta'idhu billah, وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. A nad vama bdiju čuvari, kod nas cijenjeni pisari koji znaju ono što radite. Želi Allah Žešanu u 59. ajetu sure Al-An'am također kaže وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. U njega su ključevi svih tajni, samo ih on zna. I on jedini zna šta je na kopnu i šta je u moru. I nijedan list ne otpadne, a da on za njeg ne zna. I nema zrna u tminama zemlje, niti ičega svježeg, niti ičega suhog, ničega što nije u jasnoj knjizi. Drage braćo, ljudi umisle da su oni režiseri stvarnosti, nastoje da procese i događaje drže pod svojom kontrolom i da njihova bude uvijek zadnja. Ako im to i pođe za rukom u jednom periodu, umisle da će tako stalno ostati, da je to neprolazna varijabla. Usporedimo to, recimo, sa akvarijumom. Vlasnik je u akvarijumu združio raznih ribica različitog izgleda i veličini. Iz dana u dan primjećuje da neke jedinke propadaju, gibaju, a neke potpuno nestaju. Druge naglo narastaju i preživljavaju. U akvarijumu vlada očiti kanibalizam. Vlasnik jasno vidi da u akvarijumu određene jedinke ubijaju i izjedaju sve društvo. On zna šta će učiniti i nema dilemu. Ribice kanibali ne uzimaju u obzir tu činjenicu i misle da tako što mogu učiniti do nedogled. To naprosto nije tačno, jer će brzo stići posljedica. Biće izbačene vani i doživjet će ono što su doživjeli njihove žrtve, ako i ne i gore. Allah, braćo moja, gleda i Allah vidi i poima. Allah će svakoga nadživjeti, svakoga za nedjelja sankcionisati. Nedjela sankcionisati, oprostite. Allah nije odsutan niti slab. On nije od onih koji gledaju, ali ne vide. Ili gledaju, ali su nemoćni. Tu nam činjenicu gospodar Subhanahu wa ta'ala napominje u svome kitabu, u svoj adat, kad kaže, sta'idhu billah, kalla innal insana la yatgha, ar-ra'ahu stagna, inna ila rabbika ar-ruj'a. A nešto kasnije u drugom ajetu kaže, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Uistinu, čovjek se uz obijesti, čim se neovisnim osjeti, ako gospodaru tome će se doista svi vratiti. Zar on ne zna da Allah sve vidi? Ili kad kaže posljednjim ajetove hutbe u prijevodu, oni koji riječi naše izvrću neće se doista od nas sakriti. Pa da li će biti ugodniji onome koji u vatru bude bačen ili onome koji na sudnji dan dođe smiren? Radite šta hoćete. On zaista vidi šta vi radite. Na kraju, uzvišeni gospodaru, učini nas svojim iskrenim robovima oproštenim od grijeha. Amin.